Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež izjavio je da je za našu zemlju veoma važna predstojeća poseta prvog čoveka Bavarske Markusa Zedera, koja se očekuje 15. marta jer je ta nemačka pokrajina strateški, ekonomski i politički partner Srbije. Istakao je da Srbija od svih 16 pokrajina u Nemačkoj sa Bavarskom ima najveću robnu razmenu i dodao da su neki od najvećih investitora kod nas upravo iz Bavarske, poput Siemensa, Milbauera, Brosa i drugih. Srbija i Bavarska imaju robnu razmenu vrednu oko 1,5 milijardi evra, naglasio Čadež i dodao da je 870,75 miliona evra naš izvoz u Bavarsku. Analiza rađena u okviru online sajma novih automobila i motocikala, koji se održava na sajtu Polovni automobili do 15. aprila, pokazuje da je u prva dva meseca ove godine prodaja putničkih automobila fizičkim licima porasla za 30% u odnosu na isti period prošle godine. Prema podacima prikupljenim u saradnji sa Cube Team, tokom januara i februara ove godine građani su kupili 1114 putničkih automobila, dok je tokom prva dva meseca prošle godine prodato 855 automobila iz salona. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj grada Niša raspisala je javnu nabavku za izradu tehničke dokumentacije za rekonstrukciju Narodnog pozorišta u Nišu. Njome je predviđeno uređenje gledališta, zamena sedišta, adaptacija gledališnog prostora na balkonu, rekonstrukcija tonske i svetlosne kabine i uređenje sistema za odimljavanje i klimatizaciju. Rok za dostavljanje ponuda jeste 25. mart. Zvanični srednji kurs iznosi 117,19 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Glavne afričke fabrike u obali Slonovače i Gani, koje prerađuju kakao, obustavljaju rad jer ne mogu da priušte kupovinu sirove biljke u obliku zrna, naveli su trgovački izvori. To znači da će širom sveta verovatno poskupeti čokolada, čiji proizvođači su već podigli cene za potrošače. Do ovakve situacije došlo je nakon 3 godine loših berbi kakaa, a očekuje se i četvrta u pomenute dve afričke zemlje, koje proizvode skoro 60% svetskih količina te biljke. Kakao je više nego dvostruko poskupeo tokom prošle godine, pa proizvođači čokolade ne mogu da ga priušte i oslanjaju se na prerađivače koji mogu da pretvore zrna u puter i liker, od čega mogu da naprave čokoladu.